iracionalnu lokalnu. Pokazali su šta mogu i šta mogu. Izuzetno šta su. To su pošteni, hrabri, stručni, moralni ljudi i svi na jedan društvenih života. Zato im ovdje kao jedna jaka, našim objavnicima, našim su ga već pobjedna. Da vjeruju samo ono što vide svojim očima i što mogu da opstaju sopstvenim rukama. Dobro večer, poštovani gledaoci u izbornoj hronici televizije K3. Večeras se razgovaramo sa nosiocem liste SNSD-a za Narodnu skupštinu Republike Srpske, izborna jedinica 2. On je ujedno i načelnik opštine Prnjavor i predsjednik opštinskog odbora SNSD-a u Prnjavoru, gospodin Darko Tomaš. Dobro večer. Dobro večer vama i svim gledaocima televizije. Evo, gospodine Tomaš, ušli smo u sam kraj, gotovo je, malta ne gotovo. Biće vremena da pričamo o izborima, naravno, ali vi ste, kao što sam rekla, prvi čovjek lokalne zajednice u Prnjavoru. Možda za sam početak da nekako procijenimo kakva je situacija u našoj lokalnoj zajednici? Ono što moram reći na početku odmah jeste da sam uvjeren da smo mi zadnje 2 godine predano radili. Prije svega radili na onim obećanjima koje smo napravili prije 2 godine i ono što mogu, ako bi sada podvukao crtu i sumirao rezultate, uvjeren sam da od ukupnih obećanja koje smo obećali za mandatni period od 4 godine, da je do sada preko 70% tog realizovano. S obzirom da još nije prošlo ni 2 godine mandata, mislim da trebamo biti zadovoljni. Evo, možda da podsjetimo naše gledaoce, znaju oni to vrlo dobro, bar Prnjavorčani, šta je do sada urađeno u Prnjavoru? Evo, prve godinu dana, prije svega, ono što smo se trudili jeste da većinu sredstava koje smo imali na raspolaganju za investicije uložimo u sam centar grada i u formiranje poslovne zone. Mm-hmm. Ono što smatram jeste da je centar grada, prije svega sam grad Prnjavor, u mnogome je promijenio izgled u zadnjih godinu i po dana, evo, možda i 2 godine, i da smo u tom kontekstu zaista uspjeli. Ako krenemo samo od samog ulaza u grad, možemo konstatovati da je prije nekih godinu dana sam ulaz u grad bio pamćen po gužvama, bio pamćen po rupi na ulazu u zanatski centar. Danas to zaista izgleda mnogo drugačije i ono što mi je zadovoljstvo jeste da ljudi prilaze svaki dan, čestitaju na uspjesima koje smo napravili, ali te uspjehe možda najviše primjećuju ljudi sa strane ili naši ljudi koji rade vani pa dođu ovdje 2 ili 3 puta godišnje, primijete da zaista Prnjavor izgleda na jedan sasvim drugačiji, bolji i ljepši način, i to jeste bio cilj mog mandata u ove 2 godine. Ono što smo nastojali u ovoj godini jeste da većinu sredstava koje imamo na raspolaganju uložimo u saniranje lokalne putne mreže, ali evo, do današnjeg dana nije sve završeno što smo planirali. Imali smo malo problema i sa izvođačima radova, s obzirom da je većina njih bila angažovana na gradnji autoputa i u tom kontekstu nisu odgovorili zadacima lokalnih zajednica sa kojima su imali potpisane ugovore, ali do izbora nestaje život. I 8. oktobra nastavlja se, ja sam i dalje načelnik opštine i sve ono što je planirano, ugovoreno, bit će riješeno i maltene neće biti ni jedna lokalna zajednica da u ovoj godini neće biti urađen u njoj jedan od infrastrukturnih projekata. Ono što uvijek možemo komentarisati jesu prioriteti. Da li je sada bio prioritet ovo što smo se mi opredijeli u prvoj godini mandata, da li je, ako krenemo u neku od lokalnih zajednica, da li je baš taj putni pravac prioritet ili neki drugi, ali ja sam generalno zadovoljan jer mislim da posao mene kao načelnika opštine jeste bio, odnosno da su me građani birali, da uspijem za Prnjavor obezbijediti što više investicija, što više sredstava i da se to vidi u gradu. I u tom kontekstu smatram da je naša najveća prednost, prije svega moje političke opcije, jer možemo mi dobro da se, odnosno nije davno bilo mandatni period bivšeg načelnika opštine i znamo mi dobro da se maltene 3,5 godine nije ništa radilo, onda se zadnju godinu pred izbore krenulo na brzinu nešto da se radi. Ako sad pogledamo, mislim da je najveći uspjeh ove vlasti upravo to što smo cijeli mandatni period, odnosno i prošle godine i ove godine, predano radili. Napomenut ću da je prošle godine završena ulica Trg srpskih boraca, ulica Save Kovačevića, rekonstruisana ulica dole prema stadionu, urađene pješačke staze u samom centru grada, urađena javna rasvjeta, odnosno nova LED rasvjeta na Trgu srpskih boraca u glavnoj ulici.
evo, ove godine završena rekonstrukcija škole Nikola Tesla, ove godine završen kružni tok, radi se najveća investicija u gradu, sanacija ulice Vida Nježića, vrijednost radova je preko 1 milion maraka i to će biti jedna od najljepših ulica u gradu kada se završi. Ono što također je ugovoreno u ovoj godini jeste početak gradnje kružnog toka dole na Vijaci. Javno preduzeće Putevi Republike Srpske već ima izabranog izvođača radova. Kroz nekoliko dana trebalo bi da i ovdje počnu radovi. Obezbijedili smo sredstva i za početak gradnje vatrogasnog doma na drugoj lokaciji kako bi ovu lokaciju ovdje oslobodili, jer smatramo da im ovdje nije mjesto. I ono što također trebam napomenuti jeste da smo od strane vlade Republike Srpske dobili 1,5 milion maraka za sanaciju lokalne putne mreže. Malo prije sam rekao, nisu ovi poslovi još do kraja završeni, ali evo, na području cijele opštine do kraja građevinske sezone to će svakako biti urađeno. Evo, pomenuli ste vladu Republike Srpske. Naravno, bliska saradnja je sa vlastima na državnom nivou i to mnogo znači za jednu lokalnu zajednicu. Naravno. Sve što smo uradili, 90% je bilo finansirano od strane viših nivoa vlasti. Nema bolje adrese u Banja Luci za pomoć opštine Prnjavor nego što je bila predsjednica vlade Željka Cvijanović i predsjednik Republike Milorad Dodik. To su ljudi koji su zadnje 2 godine ogromno pomogli Prnjavoru. Nije bilo ni jednog projekta za koji smo se obratili, a da nismo dobili podršku. Evo, napomenut ću još, potpuno se sanira škola u naseobini Lišnjoj, sanira se škola u Potočanima i to je također podrška vlade Republike Srpske. 90% tih sredstava također jeste obezbijeđeno od strane Željke Cvijanović i Milorada Dodika i u tom kontekstu ja smatram da se mi mjerimo u politikama. Znači, ko je šta uspio da uradi, da ostavi iza sebe, jer još jednom ponavljam, građani nas i biraju da radimo, a ne da kritikujemo one druge. Ako ste, a mislim, znam da jeste pratili našu predizbornu kampanju ovdje u Prnjavoru, mi nijednog momenta nismo prozivali bilo koga od političkih protivnika. Naš izborni moto je vidite šta smo uradili i cijente nas po tome, a procijente i ove iza nas. Imamo slučajeva i u nekim mjesnim zajednicama gdje sada idu i druge političke partije pa govore mi ćemo ovu ili mi ćemo ono, a zaboravljaju da su imali priliku 4 godine i da urade sve to, ali nije bilo pomaka. Tako da ne vidim ko im sad može povjerovati, jer zaista ako izmjerimo rezultate, ako izmjerimo šta je urađeno i uloženo, onda možemo da cijenimo. Još jednom ponavljam, da li se svi u opštini možemo složiti oko prioriteta, je li baš ovo ili ono bilo, vjerovatno oko tog se može diskutovati, ali ono što moram napomenuti jeste da je najveća pomoć opštini Prnjavor jeste bila gradnja autoputa, jeste bila dodjela zemljišta dole za poslovnu zonu. Naravno, Milorad Dodik i Željka Cvijanović su ljudi koji su imali takvu viziju još i dok sam ja u prvom mandatu bio načelnik opštine, obezbijedili nam sve preduslove u smislu sredstava da se sagradi ovaj autoput. On je evo prije nekih 4 ili 5 dana zvanično i otvorena i ova posljednja dionica glavne trase i jedna ogromna podrška i pomoć opštini Prnjavor, ne samo gradnjom autoputa, nego bit će i kada se završe svi pristupni putevi, kad se uredi korita rijeke Prnjavor. Znate kad se to može očekivati? Ja očekujem da će najveći dio tog posla biti obavljen do kraja ove godine, ali sigurno da će nešto biti urađeno i u sljedećoj godini i neće izvođači radova otići otvaranjem autoputa. Oni ostaju ovdje da riješe sve lokalne probleme na koje imamo. Da sad ovdje ne brojim koje su to pojedinačni putni pravci koji oni još imaju obavezu da biće saniraju. Uglavnom biće riješeno, ali kažem još jednom, zadnjih 30 godina Prnjavor traži način da obezbijedi sredstva da sanira korito rijeke Lišnje i evo sada gradnjom autoputa najveći dio i tog problema jeste riješen. I kažem, još jednom smatram da je i to najveća pomoć. Ali ono gdje posebno ću apostrofirati jeste kad govorimo o autoputu. Autoput do Prnjavora je najbolja reklama Prnjavoru i našoj poslovnoj zoni. Kad razgovarate sa bilo kim od investitora, uvijek je prvo pitanje putna komunikacija. Mi sada imamo najbolje moguće mjesto. S obzirom na geografski položaj opštine Prnjavor u Republici Srpskoj, ja vas uvjeravam da je ovo najbolje mjesto za investiranje. A do nas koji vršimo vlast na lokalnom nivou jeste kako ćemo to u narednom periodu predstaviti. Trenutno, odnosno zadnjih godinu i pol dana, bavili smo se predano da se riješi imovinsko-pravni odnosi u poslovnoj zoni.
Bavili smo se s tim da donesemo pravilnike i odluke na skupštini koji mogu da omoguće da se u poslovnoj zoni ulaže i da se mogu obezbijediti povoljniji uslovi za investitore. Trenutno imamo 4 privredna subjekta koji dole već grade svoje poslovne pogone. Nismo to reklamirali, nismo se slikali, smatrali smo da je važnije da radimo i da to ljudi vide. Nismo ni jedan od ovih projekata koji sam brojao, ni jedan nismo ni otvarali, ni to posebno prezentovali, jer smatramo da to ljudi vide i da nas trebaju potom da cijene. Iz poslovne zone koja je trenutno uspostavljena sa autoputem u narednih 4 ili 5 godina opština Prnjavor može ostvariti prihod veći od 100 miliona maraka. Ako vam kažem da godišnje investicije iz budžeta opštine Prnjavor nikad nisu prešle 2 miliona maraka, to znači da mi u narednih 4 ili 5 godina možemo imati 50-godišnje investicije obezbijeđene na području opštine. Sa tim iznosom sredstava opština Prnjavor će riješiti sve svoje infrastrukturne probleme. Neće ostati ni jedan put, ni u jednoj mjesnoj zajednici vodovod ili nešto slično, da nećemo imati mogućnosti da to riješimo, bez obzira znači, na pomoć viših nivoa vlasti. Ali ono što sam ja uvjeren jeste da će ljudi prepoznati ovakvu politiku SNSD-a, prije svega ovdje na lokalnom nivou, ali naravno posebno podršku koju imamo od strane vlade Republike Srpske i da će na ovim izborima dati podršku ovim ljudima. U politici se ljubav mjeri prema onom koliko ste pomogli, koliko ste projekata uradili, koliko ste sredstava obezbijedili, a Milorad Dodik i Željka Cvijanović su na ovim projektima najbolje pokazali šta misle o Prnjavoru. Imali smo mi iz Prnjavora i ljudi koji su obavljali poslove u Sarajevu na nekim važnim mjestima, ali nisu se potrudili da u Prnjavor dođe bilo šta od investicija. Evo zadnje 2 godine od kako sam ja načelnik, to se nije desilo, a ja bi se obradovao, znači bilo kakva pomoć da dođe. Mi smo uspjevali obezbijediti sredstva i od nekih međunarodnih organizacija, ali evo iz budžeta Bosne i Hercegovine 0 je došlo, a kažem s druge strane, ako uporedimo šta su to obezbijedili Milorad Dodik i Željka Cvijanović, onda je to zaista nemjerljivo. I u tom kontekstu ja i očekujem podršku prije svega i za Milorada Dodika kao srpskog člana predsjedništva iz Republike Srpske, za Željku Cvijanović kao budućeg predsjednika Republike i naravno za listu kandidata SNSD-a. Ono što moram napomenuti još jednom jeste Željka Cvijanović je najbolja adresa za sve nas iz Prnjavora. To je žena koja je uvijek bila na raspolaganju za sve jedan projekat za koji smo se obratili i sigurno sa mjesta predsjednika Republike da će značajno pomoći u narednom periodu. Ali još jednom napominjem, pomogli su nam gradnjom autoputa, uspostavljanjem poslovne zone da pripremimo Prnjavor, da u narednom periodu možemo sami zaraditi sredstva da riješimo sve infrastrukturne probleme. Nemoguće je to da se desi preko noći, znači neko vrijeme je potrebno da se desi, ali evo za 2 godine ja smatram da su mnogo toga uradili i neću ja nigdje otići sa ovog mjesta. Meni jeste cilj da ja nastavim zajedno sa ovim ljudima da gradimo i radimo na promociji našeg Prnjavora i da pokažemo da u Prnjavoru zaista može da bude dobro. Možda neki zločesti ljudi bi rekli ili pomislili da su u pitanju lokalni izbori, ali nisu, opšti su izbori. To samo, kao što kažete, pokazujete da se radi. Ne radi se posljednju godinu, posljednjih 6 mjeseci. Vi ste nepune 2 godine tek u ovom mandatu na funkciji načelnika opštine. Naravno, radi se o opštim izborima. Ja govorim samo šta smo uspjeli uraditi uz podršku vlade Republike Srpske i uz pomoć predsjednika. Imate 2 godine pred sobom. Naravno, imali smo mi slučaj i ranije, evo prije 2 godine, zadnje 4 godine, kada je neka druga politička opcija ovdje bila na vlasti, pa nisu dozvolili da se, odnosno nisu imali želju da sarađuju sa vladom Republike Srpske, ali imali su i on svoju konekciju u Sarajevu, pa i to nisu iskoristili da bilo šta urade. Ali ono što, kažem još jednom, evo ovaj izborni proces, nismo se trudili da bilo šta pričamo loše od njima, iako njihova predizborna kampanja se nije svela da bilo šta pokažu i kažu ovo smo uradili, a uradit ćemo još to, to i to. To je naša predizborna kampanja. A njihova je da pljuju, da pričaju lopovi, ovaj lopovi, onaj uradio ovaj ovo ili uradio onaj ono, a bolje da ja ne brojim sve kakve pojedini sa te druge strane imaju orahe u džepu. I šta se dešavalo evo, i zadnje 4 godine. Ali evo možda ću provući samo jedan primjer.
izađu ljudi pa prozivaju mene za ne znam nija šta, a ta isti je bio predsjednik fudbalskog kluba Ljubić i prethodni načelnik fudbalskom klubu, prebaci 50.000 maraka, on u financijskim izvještajima fudbalskog kluba prikaže 20.000. Postavlja se pitanje gdje je 30, ali to neke druge institucije istražuju i trebaju da pogledaju, ali nema takav pravo da izađe i morališe i priča. Ne znam ni ja čemu, ali kažem, naša kampanja se svodi na to. Narod nas je birao da radimo. Mi smo zadnje dvije godine zajedno sa Željkom Cvijanovićem i Miloradom Dodikom pokazali kako to treba. Mislim da smo većinu prioriteta pogodili jer smo se bavili opštim stvarima. Sad stvorili smo uslove da to nastavimo tako i dalje. Treba nam podrška kako bi i naš zahtjev iz Prnjavora prema višim nivoima vlasti bio što konkretniji i što veći, i ja sam uvjeren da će to zaista tako biti. Međutim, s obzirom da sam nosilac liste cijele izborne jedinice, mislim da je Prnjavoru pripala ogromna čast, da nam je ukazano ogromno povjerenje, i ovo je generalno bila tradicionalna izborna jedinica u kojoj je SNSD uvijek pobjeđivao. Sad na lokalnim izborima od 4 mjesta, odnosno 4 načelnika, sve 4 su iz SNSD-a, i ja i sada očekujem ubjedljivu pobjedu, da rezultat prije svega stranački bude preko 50%, a za pojedinačne kandidature za Milorada Dodika i Željku Cvijanović da to bude značajno i više. I još jednom samo kažem, ono čim se vodimo, vodimo se rezultatima. Ako ljudi budu poredili naše rezultate, rezultate ovih drugih koji se nude, sigurno da će pobjeda biti ubjedljivija od ove koju sam ja rekao. A možemo li evo da možda najavimo neke projekte, kao što smo rekli, još 2 godine su pred vama kao načelnik. Čuli smo šta se uradilo, mnogo toga se uradilo. Šta je još u planu? Može, naravno. Znači, ono što je, ako govorimo o lokalnom nivou, kazat ću još jednu rečenicu. Obilazeći ove druge opštine i, mislim, s obzirom da sam upoznat kako se tamo dešava, nema ni jednog većeg projekta, pa da ne kažem i manjeg projekta, koji nije vezan za ljude i politike iz SNSD-a u cijeloj našoj izbornoj jedinici. Sve što je urađeno, sve što je napravljeno za narod od opšteg interesa, urađeno od strane ljudi iz SNSD-a, i kažem, uvjeren da će to tako se nastaviti u narednom periodu. Ono što su projekti generalno za Prnjavor u narednom periodu jeste prije svega da u poslovnoj zoni uspijemo obezbijediti što više ljudi. Već sam napomenuo da je to kružni tok dole na Vijaci. Moramo riješiti saobraćajni problem i u Jošiku. Već imamo otprilike nekakve naznake načina kako bi to činili. U toku je izmjena regulacionog plana, i ono što je jedan od prvih prioriteta jeste da riješimo problem kanalizacije u užem centru grada. A naravno, kad govorimo o mjesnim zajednicama, putna infrastruktura je uvijek prioritet, ali posebno ćemo staviti akcenat na vodosnabdijevanje mjesnih zajednica koje nemaju ovaj problem riješen. Mislim tu da smo na dobrom putu. Inženjeri rade na projektovanju rješenja ovog problema. I kažem, još 2 godine su pred nama. Ja sam uvjeren da ćemo za ove 2 godine uspjeti uraditi mnogo više nego što smo to obećali prije 2 godine. Tamo gdje ima još prostora, naravno, za napredak i gdje se moraju napraviti određeni pomac, jeste u radu komunalnih preduzeća, ali evo, mi imamo određene skupštinske zaključke. Uvjeren da ćemo i tu napraviti pomak, ali ono što me raduje jeste, nema ni jednog segmenta društva u opštini Prnjavor, a uvjeren sam i u Republici Srpskoj, gdje nije došlo do određenog napretka. Da li je to dovoljno? Uvijek imamo kritičara koji to osuđuju, ali ja smatram, imali smo mi priliku i u Prnjavoru i u nekim drugim lokalnim zajednicama, i kad su ovi neki drugi koji se nude bili na vlasti, pa znamo da to baš i nije bilo tako kako on danas obećavaju. Znači, sam pozivam ljude da se prisjete perioda kad su ti bili na vlasti ovdje, šta su radili, na koji način su radili, kako se radilo samo na ličnoj promociji, ličnim interesima, a malo manje na opštim, i da potom se cijeni. Ali ja sam uvjeren već da su ljudi opredijeljeni, da će ta podrška biti, naravno, SNSD u preko 50%, i kažem, pojedinačne funkcije predsjednika Republike i člana predsjedništva sigurno će to biti Milorad Dodik i Željka Cvijanović. Vjerujem da ste bili jasni, meni ste bar ovaj djelovali kao da nekako potencirate rad, rezultate, a ne neke debatne klubove, je li tako? Naravno, kažem, još jednom, nastojali smo da kroz rezultate uspijemo se predstaviti. Evo, i sada u kampanji nastojali smo da ne budemo preagresivni prema ljudima, prođite i gradom, pa i mjesnim zajednicama. Kako biste ocijenili kampanju? Vi kažete niste baš bili kritični, više ste radili svog posla, što bi se reklo. Kako biste ocijenili ovu kampanju? Ovo mjesec dana je iza nas.
gotovo je. Evo, kažem, prođite gradom, vidjet ćete da nema pretjerano plakata ili ne znam nija čega ljudi iz SNSD-a, jer mi smatramo da nama to nije reklama, nama jeste reklama, upravo projekti koji se rade, jesu investicije koje se rade na području, evo, regije Banja Lučke, jedan od najvećih projekata jeste i gradnja kliničkog centra. Mi znamo kako je to izgledalo prije 10 godina i što reče dr. Đajić na otvaranju, da Bog da niko tamo ne došao, čak ni u posjetu, a kamoli u bolnicu, ali zaista ako bude potrebno, onda je važno da tamo bude sve na raspolaganju, a sad je zaista tako i to je prije svega zahvalnost predsjedniku Republike i predsjednici vlade. Kad govorimo o kampanji, kažem, nismo pretjerano ni analizirali šta drugi rade, jer znamo šta je njihova kampanja. Njihova kampanja jeste samo da pokuša nekog drugog degradirati zato što nemaju svoje rezultate i svoje uspjehe, ali to dovoljno govori o njima. Mi se takmičimo u projektima i novim izazovima u tom kontekstu i nećemo ni odustati. Evo, možda neka poruka za kraj. Glasačima možda da izađu. Uvijek je nekako malo manja izlaznost. Čini mi se da li je potrebno da sada izađe narod, da im se ponovo uputi apeli i možda tako. Ja pozivam sve građane da ocijene prije svega šta je to uradio SNSD, a šta su uradili neki drugi i da po tom osnovu ocijeni. Pozivam da izađu, da glasaju za sve kandidate na listi SNSD-a i za Narodnu skupštinu Republike Srpske i za Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine, ali posebno da glasaju za Milorada Dodika kao srpskog člana predsjedništva Bosne i Hercegovine i posebno, zaista posebno za Željku Cvijanović kao predsjednika Republike, jer još jednom ponavljam, to je žena koja je u zadnjih 50 godina najviše valjala i pomogla opštini Prnjavor i mi zaista trebamo to da joj vratimo. Hvala vam još jednom na gostovanju i naravno svu sreću vam želim. Hvala. Hvala i vama, dragi gledaoci. Naravno i dalje ostanite uz program televizije K3. Informirat ćemo sve ljudi i racionalno lokalno.